A i zbog turnira pošto ja krećem da radim onda ne mogu u Dobroveče, poštovani gledalci. Evo nas ponovo zadnjo u novoj emisiji Asport. Predposlednja emisija u ovoj godini. Polako sportski kolektivi završavaju svoja takmičenja kada je u pitanju jesenji deo prvenstva, a ovu emisiju A-Sporta posvetit ćemo momku a, koji je svakako zaslužio da se nađe među a, onima koji su obeležili ovu 2015. godinu. Ako neko uspe da se domogne zlata na svetskom prvenstvu u futbalu u kategoriji mladih do 20 godina, a, pritom nešto kasnije u svom klubu dođe do Lige šampiona, onda se zaista radi o vrhunskom igraču i vanserijskom talentu. Meni je zadovoljstvo da večeras mogu da ugostim u našem studiju Nemanju Maksimovića. Dobroveče i dobro mi je došao. Dobroveče, do, dobro pre svega hvala vam na lepim rečima. Drago mi je da sam gost u vašoj emisiji. Nekako uh, smo uh, se družili sa tobom prethodnih godina, mislim na Šapčane, uh, pre svega kada je u pitanju Božićni turnir u malom futbalu, ali svakako um, ono što ti zapravo jesi i gde pokazuješ uh, svoje majstorije i one vrhunske rezultate, jeste futbal i tvoj nastup koji je onako ostao zapamćen, a mislim da će i ostati zapamćen I na svetskom prvenstvu i naravno sa svojim timom. Da, pre svega, kao što ste rekli, družili smo se u šapcu na turnirima sa ekipom Elite Inox, sa mojim drugarima s kojima sam igrao zajedno u Loznici. Zahvalan sam njima i žao mi je što ne mogu i dalje da igram s njima novogodišnje ti božisne turnire. Ali svakako oni bez mene postižu izvredne rezultate i nadam se da će i ove godine napraviti dobar rezultat. A što se tiče velikog futbala, opredelio sam se igram veliki futbal i nadam se da ću i sljedeći godin imati uspeha kao što sam imao da sada. Um, ja, ja bih nekako volela da, da krenemo prosto onako hronološki. Ljudi te vide na malim ekranima, vide ono što je trenutno aktuelno. Um, naravno, tvoji uh, prijatelji, oni koji su uh, bliski futbolu, futbolu, znaju odakle si uh, došao, kroz koje si sve uh, klubove prošao da bi stigao do ovoga. Uh, kad se prisjetiš svojih početaka, ovaj, šta ti onako ostane najupečatljivije? Pa svakako u futbalu uvek imate u svakoj ekipi odličan kolektiv, sve drugare, upoznate mnogo ljudi i drago mi je u Kongor klubu da sam imao, imam mnogo prijatelja i gde god da dođem, u kući, u Beogradu, u Sloveniju, sada u Kazakstanu imam mnogo prijatelja koji će mi ostati za ceo život, ne samo kroz futbal i to je po meni najbolja stvar što futbal može da donese, velika prijateljstva na svim nivoima. Naravno, ovaj, tvoji prvi koraci su vezani, da podsjetimo ljude, za koji klub? Za FK Gučevo iz Viljeće. E, zašto baš futbal? E, nekako svi dečaci žele da postanu futbaleri, to je <laughs> logično. Ove, ti si onaj srećnik, a, ali ajde da kažem sreće prati i hrabre, pa da. tako nije, nije samo sreće u pitanju. Pa ne znam zašto futbal, jednostavno od rođenja sam voleo futbal, kao mali sam spavao sa loptama, sa pet godina sam počeo da treniram, pokojni deda me odveo na trening i otac sam zavoleo i evo već treniram i dalje i nemam namjeru da prestanem. E, nekako svi ovaj komentarišu i vezuju upravo... M, svoju futbalsku karijeru za neki period, ne znam, tamo od Crvene zvezde pa preko Slovenije i sada naravno do, do novog tima. Da, ja sam kao vratio bi se nazad u mlađe kategorije. Mm -hmm. Imao sam jednu malo težu povradu dok sam bio u Crvenoj zvezdi, nisam igrao i onda sam najbolji potez uradio i tad mislim da sam prelomio svoju karijeru kada sam se vratio u Loznicu godinu dana da bi igrao i zajedno sa svojim drugarima izborio plasmanu u kvalitetnu ligu Srbije i posle toga sam se vratio u Crvenu zvezdu i nastavio da igram dalje. Sada je, evo, prosto ti si jedan mlad, uspešan momak, futbaler koji se dokazao. Nekako svi žele preko noći, čini mi se, da, da postanu igrači, da dođu do velikog kluba, do velikih rezultata, a u stvari put je dug. Da, put je dug i jako težak. Ja pred samo dve i pol godine nisam imao klub šest meseci, ali ni tad nisam odustajao isto sam se ponašao kao i sada bio sam čvrsto na zemlji i znao sam da samo radom može se doći do ovoga gde sam sad i treba da nastavim tako da radim i da nastavim da napredujem u karijeri. Um, naravno, do vrhunskih rezultata um, naravno, znamo koliko, koliko treba. Uh, evo, i sam se rekao da je bilo i trenutaka koji su uh, bili manje lepi, koji su bili teški. Uh, šta bi izdvojio ovako posebno uh, od tog nekog dela svog igračkog do, do, do sada. Evo, rekao si, bilo je tu teških perioda. Je li bio još neki težak period? Pa to je po meni bio najteži period. Uh -huh. Koliko god ja nisam padao psihički, opet je teško kada nemate klub šest meseci. Nije vam jednostavno, morate da se borite sa tim. Ipak sam mlad momak, otišao sam od kuće, nemam klub. I onda, ali veliku zahvalnost dugujem Futbolskom savezu Srbije i za Ljubinku Druloviću, Veljku Punoviću, koji su mi tada dali šansu da igram na evropskom prvenstvu i tada smo ga na sreći osvojili. Mnogo momaka u tom periodu nema tu sreću koju sam ja imao da im neko pruži šansu i odustaju u tome. Kada je zapravo krenuo taj tvoj reprezentativni deo u kom periodu mlađih kategorija? Pa ja sam kao baš mali sam igrao stalno za tu reprezentaciju. Posle te porede što sam rekao nisam igrao baš dugo. I posle, kada sam napustio Crvenu zvezdu, tek, tek tada sam počeo da bijam poziv od reprezentacije. Imao sam zaista sjajne tri godine na reprezentativnom nivou. osvojio sam Evropsko prvenstvo, bili smo treći u Evropi, sada smo osvojili svetsko prvenstvo, stvarno bolje nisam mogao da zamislim. Jeste, prosto ako bi neko želeo, ovaj, šta, šta sve to može da, da se ostvari u jednoj karijeri, onda sigurno ovaj, ovo što si ti ostvario i, i uradio za neke možda samo sam zaista. Pa da, svakako. Ja još nisam nija svestan šta sam sve uradio, ali to mi se dešava sve postepeno. Ja prolazim kroz to i nisam svestan kao drugi ljudi koji gledaju, koji samo čuju šta sam osvojio i uradio, ali svakako nadam se da će se ovakvi rezultati barem upalo ovakvi ponavljati u budućnosti. Ja, ja moram da te pitam, možda je malo nezakvalno, ali svakako da je svaki trener sa kojim si radio ostavio nešto ovaj, ili dobro ili manje dobro. Ako bih bi možda trebao da izdvojiš ko je to prelomio nekako u tvojoj futbolskoj karijeri, ko bi to bio? Pa iskreno, ne bi nikoga da izgledao. Mm -hmm. Od svakog trenera može po nešto dobro da se nauči, od svakog se nauči i svi su podijeljno jako zahvalni što sam ja sad ovde zaslužen. E, naravno, svi smo se radovali ovaj, vašim uspesima i rezultatima koje ste ostvarili na, na svetskom prvenstvu, doživljavali svaku utakmicu <laughs> kao da smo mi na terenu. Koliko je teško izneti sav taj teret, pritisak i koliko su dugotrajne pripreme? Kada smo kasnije slušali selektora, rekao je da to nije slučajnost, nije naravno trenutak, da ste mnogo radili, da ste vi kao tim prosto u svim pogledima sazreli i došli zasluženo do trona. Da, kao što je selektor rekao, mi smo se od prvog dana kada je on postao na mjesto selektora, tri godine pre tog trenutka pusti nam jedan video gdje smo gledali čelejance kako oni osvajaju svetsko prvenstvo i tada smo postavili naš cilj da to mi uradimo. Tada realno niko od nas nije ni pomišljao da je to moguće, ali kroz tri godine smo napredovali, postavili smo sve bolji tim i na kraju smo stigli do tog cilja. Interesantno, znamo naravno kada i koliko se reprezentacija okuplja, da svi imate svoje zadatke u klubovima, ali prosto taj neki fluid i timski duh reprezentacije kod vas je vladao i u periodu kada niste zajedno. Da, svakako, na, kod nas je veliko napravio jedan pravi kolektiv, svi se i dalje družimo i danas, van reprezentacije i sve pravi smo prijatelji, zato smo tako dobro igrali na terenu jedan za drugog, nije bilo nikakve zavisti ako jedan pogreši, drugi ide za njega, kogoda gol nije bilo sujete i zato smo napravili takve rezultate. Moram samo da te pitam, evo sad je već prošlo dovoljno dosta vremena, znam da ste bili okupirani i medijima i novinarima, što je, što je sasvim normalno, ali sad sa ove distance ipak je onako bilo dovoljno vremena i da se slegne sva ta euforija i, i situacija. Po tebi, Šta je to presudilo i šta je to donelo ovaj, titulu svetskog šampiona, a sa druge strane šta je ono što nedostaje našem futbolu da, da krenemo korak napred? Pa mislim što se naše učešće na svetskom prvenstvu tiče, de, de, trenuta koji je prolomio je bila duel sa preti reprezentacije Mađarske kada smo postigli gol u 91. minutu, tada smo malte ne bili već kući gubimo utakmicu, vraćamo se, da smo pokazali karakter i da smo pravi tim i da možemo da nosimo. Tada su svi bili ubeđeni da ćemo učiniti nešto pravo. Što se tiče našeg futbala, mislim da ljudi ne veruju dovoljno, da sve se menja preko noći posle jednog poraza, menjaju se selektori, i predsednici, svi nema niko strpljenja za neki plan koji se pravi godinama, kao što smo mi napravili, kod nas bi sve preko noći brži, I, to, i to je ključ neuspeha kod nas. E sad, posle tog svetskog prvenstva, naravno, svi ste imali veliki broj ponuda, svako je pronašao sebe, neko je uspeo da istraje na tom putu, neko je, čak ovih dana sam čitala ovaj, ne, u nekim dnevnim novinama, evo koliko recimo momaka iz te generacije možda nije uspelo da se snađe najbolje u novim sredinama. Opet, kako si rekao, na sreću ti si pronašao dobar put. Da, ja sam na sreću sam ostao u ekipe svoje koje sam bio od zime, već sam se bio prilagodio, ušli smo u ligu šampiona, što je stvarno bilo neverovatno. Kazakstan, ti momci drugi što su otišli, otišli su iz Srbije u Evropu, njima treba vremena da se prilagode kao i meni kad sam došao u Sloveniju i smatram da će svi oni u određenom periodu u budućnosti izboriti se za svoj put i da igraju što više, jer svakako svi imaju veliki kvalitet i samo treba budu strpljivi. Moram da te pitam kada si birao ovaj, svoj novi tim, šta, šta je to presudilo? Da li si tražio dobru ekipu, da li dobrog trenera gde ćeš da radiš? Šta, šta presudi? Pa iskreno, u ovoj situaciji moje su presudili ljudi koji su oko mene, porodica, prijatelji, moji menadžeri, Oni su smatrali da je najbitnije da ja igram, iako mm -hmm. po mnogima i ja prvi nisam ništa znao od kada stanu, kada sam išao, smatrao sam da je to predelje koja sam mlad još za to, ali sada kad pogledam bili su pravo, jer mi se izdešavalo mnogo toga dobrog u ovih ovaj godinu dana i sad sam u mnogo bolje poziciji nego što sam bio pre godinu dana. Kažu da si ti čovek odluke i čovek za velika dela. Ove, e, znaju Brazilci, pa evo sad sa svojim klubom, a, kada si ih doveo u, u Ligu šampiona. E, moram da te pitam, e, postoji li neka posebna priprema ili je to prosto trenutak koji znaš da iskoristiš? Jesi si razmišljao nekad kako se to baš desi? Pa ne znam, jednostavno samo ne volim da izgubim. I čim mm -hmm je pritisak, čim je kraj vidim, onda ja više ne razmišljam, idem samo u napad, da dam gol, da pobedimo i to me vodi. Kada tako i na treningu i na uteknici, mislim da mi se to vrati na kraju. Sreće me pogledu u odlučujućim trenucima. Um, kakva je euforija bila, jel možeš malo da nam dočaraš ovaj, posle tih golova ovaj, jesi svestan koliko je to veliko koliko je značajno ja znam da si ti jedan skroven momak koji zaista nijednog trenutka van terena ne pokazuje ovaj, tu neku veličinu koju zaslužuješ zaista pa iskreno ja sam Što se toga tiče, baš čudan. Ja i posle golova u svetskom prvenstvu, ja sam bio srećen sve, ali nisam osjećao neku kao ništa, sada ne osjećam još tu važnost tog gola, koliko su osjećali naš narod i ljudi, da, svi drugi ljudi. Isto tako i gola za Ligu šampiona jednostavno, kao što sam rekao, ja sam u tome non stop, ulažem sve za to i onda ne osjećam toliko, znam koliko sam trude i rada uložio u sve to i nije mi kao da mi kao drugim ljudima probude i vide i misle da je to tako za neke je to nestvarno, a ti da. si najbolji primjer da to može da, da, da se ostvari. E sad, ovaj, veliko iskustvo i jedno novo iskustvo igrati ligu šampiona. Kako si zadovoljen svojim a, igrama? Zadovoljan sam, s obzirom da je prvo učešće, ima 20 godina na najvećem takmičenju u klubskom mogućem na svijetu. U moj klub je, mnogi nisu očekivali da ćemo dati gol i osvojiti bolj. Mi smo igrali četiri utakmice nerešeno stvarno sjajni rezultati i pokazali smo da s trudom i radom i organizacijom i malo kvalitetnija ekipa kako mi imamo može da se dobro nosi u Evropi. Naravno, svi uvek favorizuju velike klubove, velike imena. Evo, ti si i sam malo pre rekao da je bilo potrebno da napraviš dobar izbor kada je klub u pitanju. Ovo je još jedan dokaz da se i u dobro organizovanim pod navodnicima manjim ovaj futbolskim sredinama može postići veliki rezultat. Da, svakako. Svaki klub koji ima pravi plan, prave ljude u klubu koji znaju šta radi, nijednog trenutka ne ostupaju od toga, rezultati moraju da dođu s Kao i taj Kazakstan, malo ko je čuo za njega, ali baš mnogo ulažu i polako im se vraća sve to. Ja ne mogu da ne iskoristim ovaj priliku i tvoje gostovanje ovde. Rekoh je ja na početku priče, mnogo dečaka kada krenu u futbalsku priču žele da postignu ove visoke ciljeve i imaju visoke ciljeve, što je lepo i treba naravno računati na velike ciljeve. Ali je potrebno zaista složiti dosta tih karika u jednom lancu da se stigne do, do profesionalizma pravog. Vrlo često i roditelji znaju da budu u silnoj želji da im deca uspe i da stignu, pa možda naprave pogrešan izbor. Ti si sad rekao da imaš dobar tim ljudi. Kako u stvari zabrati dobar tim ljudi? Pa najbitnije je samo da osetite vi sa ljudima kada pričate šta oni misle, jer nema tih transfera koji se dešavaju kako naši ljudi pričaju preko noći, ideš u veliki klub da ćeš da igraš, Mojeg I da dobiješ da. veliki novac, pretpostavlja. Kod nas je sve lako preko noći mm -hmm. i može se. Jednostavno, ja i što se tiče roditelja i porodice svih, imao sam, bili su mirni, kao što sam rekao, kada sam imao klub, jednog trenutka nisu vršili pritisak, ni na mene, ni na ljude koji su oko mene. Svi su strpljivo i čekali smo pravi trenutak i na kraju što ste rekli, složilo se sve i ove godine mi se sve vratilo za to strpljenje i sve što sam imao za trud svih nas. E, pored, naravno, igre na, na, na terenu, e, koja je ono što mi vidimo kada, kada gledamo utakmice, e, sigurno je jako e, u izboru biti bitno koliko taj klub brine o vama. Ti si mlad momak koji je došao u nepoznato. Koliko su ti ti ljudi pomogli da se adaptiraš i da imaš sve ono što ti treba? Da, od prvog dana ceo klub, naši igrači koji su tamo, njihovi svi su me primili kao da sam stalno tu sa njima. I to jako znači i trener i svi kada te prihvate dobro, mnogo ti je lakše da se adaptiraš na sredinu, lepo se osjećaš jednostavno u toj ekipi. Nisu stvarno pravi tim. Um, kakvi, su, kakvi su sad neki, neki planovi? Da li su i dalje vezani za tvoju tre, trenutnu ekipu? Pretpostavljam da ponuda uvek ima. Da, ima. Još imam ugovor godinu dana. Vidjet ćemo. Još malo treba da sednem sa njima, da razgovaram šta je najbolje za mene, za njih. Uvek sam dobro sarađivao sa njima i zajedno u dogovoru s njima ćemo sve odlučiti. Ja, ja sad moram da te pitam, ovaj, o, ako bi ti onako birao neki tvoj tim po meri futbalski, koja je to ekipa trenutno, recimo? Pa iskreno, opet ja, ali ja stvarno nemam. Mene ikad pitaju mm -hmm. porovice, prijatelji, koja gde bi volio da igraš, stvarno nemam neki cilj. Samo mm -hmm. bih želeo da idem negdje da ću da igram u neku ekipu koja nije prejaka, da mogu da nastavim da se razvijam i da je li to najbitnije samo da igram. E, nekako se posle tog vašeg uspeha e, dosta toga govorilo da treba da prosto onako svi timski polako postanete deo seniorske ekipe, da o ovoj generaciji ozbiljno treba da mislimo, e, da ne treba dozvoliti da, da ovaj, ovaj uspeh ostane samo na, na, na tome. E, pa meni sad zanima evo koliko je vremena prošlo od svega toga, Ima li tu neke, neke takve priče? Pa je, ima to ljudi naši pritiska posle kod nas posle uspeha svi misle da sad mi idemo u reprezentaciju ćemo da napravimo uspeh. Ja prvi iskreno mislim da je najbolje da završimo ciklu sa mladom reprezentacijom. Uhum. Imaju ti momci, isto imaju kvalitet koji igraju za reprezentaciju. Jednostavno u ovom trenutku nemaju rezultati i atmosferu ekipi koja bi ih podigla. Ali je bolje da mi kao sada ne izgorimo u velikom pritisku, nastavimo sa umlađu u mladoj reprezentaciji, uh -huh. odigramo Europsku prvenstvo i posle svi kao zreli i formirani igrači uđemo u A reprezentaciju. Um, Kakve su te da trenutno vaše um, reprezentativne obaveze? Um, šta, šta se Igramo dešava? Igramo kvalifikacije za Europsku prvenstvo koje se igra 2017. godine. Igrali smo, imamo pet utekce smo odigrali, tri utekce smo pobedili, nerešno se Italijom, izgubili smo u Sloveniji s kojim tom, tim porazom smo malo sebi zagočeli život, ali i dalje sve u našim rukama i nadam se ćemo uspeti da pobedimo do kraja i kvalifikujemo se na to prvenstvo. Kao pravi profesionalac, dosta obaveza rada prema svom klubu, a ovo je sad prilika malo za pauzu, pa sad moram da te pitam koliko ćeš vremena imati da provedeš ovde kod nas i to je prilika ujedno da se odmoriš, vidiš sa drugarima, prijateljima. Da, bit ću tu u dan, imam pauzu. Iskreno dok obiđem sve prijatelje, drugare, sve što imam da završim obaveze, proletit će brzo, neće ni okrenuti, već ću ja se vratim ponovo obavezam u klubu. Um, kada je, kada je ovaj, u pitanju i tvoja sredina i ljudi koji su u banji, znam da su ti priredili jedan lep doček posle tog prvenstva. E, imaš li vremena da, da pratiš neka dešavanja ovde kod nas, da, da, da čuješ šta se dešava? Šta ti interesuje posebno? <laughs> pa iskreno, mene interesuje samo sport i uh -huh. ta dešavanja. Pratim našu ligu, pratim u loznici kako igraju i to pratim i u banji u to klub Gučevo kako oni igraju. Što, što, samo je sport što se me tiče. I pratim uh -huh. naravno zdravlju, poru i to, ali Sport je A, moram da te je jel' voliš nešto da, da, da pogledaš sem futbala i šta bi to bilo? <laughs> dobro da mi ste pitali jel' volim nešto da ne volim. <laughs> ne voliš ništa <laughs> ne ne volim radiš. da radiš? Evo dobro, da znamo nešto novo. <laughs> Maksa ne voli ništa da radi, ali ne treba ništa da radiš, <laughs> važno da znaš da igraš futbal. <laughs> da. A volim da čitam knjige i da gledam uhum. neki filmovi. E pa dobro, evo, onda, onda ću te pitam šta, bi, šta si onako posljednje pročitao i šta bi, šta bi preporučio eventualno? Pa, preporučio bih svima da pročitaju knjige o Drobina Šarma, on je meni stvarno najbolji pisac. Uh -huh. De, I pročitao sam posljednje Nika Vujčića, njegovu biografiju, što je već ona. I to bih isto preporučio da pokaže ljudima kako može i bez nekih, što je nama nije normalno, delova tela i toga da se živi normalno i da živiš srećno. Mnogi od nas imaju sve to što nema pa su nesresni i traže neke druge stvari koje su nebitne. Naravno. Mi ćemo nastaviti priču sa, sa našim gostom. Umeđu vremenu ćemo dobiti još jednog gosta ovdje u studiju. Ja sad predlažem da poslušamo izjevu našeg predsjednika Opštinskog futbolskog saveza. Malo smo porazgovarali na temu futbola ovdje kod nas. kakva je bila 2015. Kakvi su planovi za narednu godinu. I onda se vraćamo ponovo na priču sa gostima u studiju. Ja i rukovodstvo OPS smo zadovoljni, e, pogotovo što smo u ovoj godini e, iznedrili dvadesetak sudija futbalskih mladih, što do sada e, nije bio slučaj i e, nadamo se da ćemo tako nastaviti i u narednom periodu. E, što se tiče e, direktora Liga, odnosno ljudi koji rukovode ligama koji su pod patronatom OPS, pa i okruga naravno, a ljudi koji su iz našeg, Saveza smo izuzetno zadovoljni. Dosta toga je urađeno na regularnosti takmičenja i na smanjenju onih neželjenih na futbalskim terenima. Pa moram da kažem da da, ovo su redovni izbori bili koje je raspisao Futbalski savez Srbije i mogu da kažem da od kad je futbala da ovako prljavih stvari u izborima nije bilo, prekršena su osnovna pravila, odnosno osnovno pravilo UEFA da se politika ne meša u izbore u sportu i u futbalu, ali e, o tom potom neću o tome više da, da razgovaram. E, bitno je da sam ja dobio podršku klubova, da su klubovi prepoznali e, rad e, moj i mog izvršnog odbora kako smo do sada radili, da ćemo se truditi da opravdamo to poverenje i da nastavimo još bolje u narednom periodu. Šta će to biti prioriteti u 2016 i dalje radimo na, da kažem, proizvođu. Znači, organizovat ćemo seminare za mlade sudije, to u saradnji sa sudijskom organizacijom. Organizovat ćemo već početkom ove godine, naredne godine, organizovat ćemo seminare za futbalske trenere mlađih kategorija iz našeg opštinskog saveza u saradnji sa Futbalskim savezom Srbije. Dolazi će predavači ovdje koji će da, da to organizuju i kaže vam i dalje rad sa direktorima liga, znači da ti ljudi dobro vode svoje lige i da se trude da bude sve regularno i onako kako treba, a da klubovi i ljudi koji igraju u futbal i koji se bave svojim klubovima da budu zadovoljni. Naravno želim svima srećnu novu godinu, sve najbolje, još puno više uspeha nego što su imali u ovoj godini i uh, puno zdravlja i sreće svima Evo nas ponovo u studiju, rekoh ja imat ćemo još jednog gosta, sa nama je i Dejan Vasić. Dejan je također futbaler, u poslednje vreme se samo fokusirao na mali futbal i deo je ekipe Elitinoxa koja već godinama unazad nastupa na našem turniru. je onako maksim dobar prijatelj pa ću ja sad da iskoristim ako malo pitanje ovaj, kakav je to Maksa kao, kao prijatelj i kao drug, koliko dugo se poznajete, Dene? Pre svega, pre svega, da vam se zahvalim što se pozvali na misiju, da e, smo kod Nemanje, Nemanje je pre svega jedna... Jedan čovek i jedna osoba koja, na primjer, nikad u nevolji nije odustao, ne samo prema meni, prema ostalim drugarima, tako da uvek se interesuje za nas, interesuje šta mi radimo, kako smo, tako da Pre svega, Nemanja, kad smo kod toga, čovjek se pokazuje u nevolji kakav je ne u, u dobru. Tako da, posle finala svjetskog prvenstva on je ostao isti, uopšte se nije promenio. Od malih nogu pa do sada uvijek je ostao isti i nema nameru da se menja ni mi oko njega. Tako da, funkcionišemo na jednom zaista super, super nivou. Predugo smo drugari, tako da ne samo mi, zajedno kod Elitinox ekipe, svi smo kao jedno, Eto, tako funkcionišemo, to je Jedna, jedan veliki uspeh i jedna velika tajna našeg tog uspeha funkcionišemo kao jedno svi smo krivi za pobedu, svi smo krivi za poraz, tako da kažem. E pa sjajno, Nemanja ovaj, malo se onako ovaj, oborio glavu, ali ovaj, to su činjenice. U stvari veliki ljudi, veliki sportisti su pre svega, kao što sam malo pre rekao, da on je jedan skroman momak ovaj, i To je, to je svakako odlika samo velikih, velikih ljudi. E sad, vaše, vaše učešće na našim turnirima se da. proteže već godinama unazad. Meni se čini od kadeta, tako sam dobro zapamtila. Je li od kadeta A, već? Čini mi se da ste prve godine bili ka kadeti. 2012. prve godine kadeti. Mogu pa da... posle omladinci, Senjore. pa seniori. Da, seniori. Dve godine u omladinci, pa da, dve omladinci, da, mm -hmm. da, igrao i nemanja baše. I mogu da, kad, kad smo kod 2012. prvog turnira, najteži turnir u Bedljivo, E, igrali smo još dosta teških turnira, ali to nam je onako najdražne sećanje. To je prvi turnir što smo, koji smo osvojili u Šapcu uopšte i uopšte je naš prvi turnir koji smo osvojili. Bilo je zaista teško, bili su momci iz Partizana, bilo je dosta dobrih ekipa. Zaista u i finale smo gubili 1-0 i nekako, kako da kažem, e, i Nemanja i cela ekipa nismo se predavali do zadnjeg trenutka i postigli smo taj gol i na penale malo srećno dobili. Speci, specifično je što je igrač ušao da brani penale. E, go, golman naš e, života nije mogao da nešto, kako da kažem, kao malu tremu imao. Publike, šabačke i sve dobro, to je normalno, prve godine smo ovde. Međutim, da to prvo finale onako našem najdražem sećanju ostalo, a što se tiče ostalih godina moram kada, da pomenem, kad je već Nemanja tu, da je ispao, 2000, 2014. je pokazao koliko je, naravno i dosta je situacija bila, 2014. je pokazao kakav je čovjek i kakva je osoba. Ostalo je sa nama da igra i polufinale i finali, iako to nije, nije morao, na primjer nije morao da ostane, ali ipak ostao sa nama i priušti nam to. Postigao četiri gola u finalu, sad ćete se, pet smo pobedili. Bilo je malih nekih kreni. problema. Da. <laughs> Kaže, kad me krene, onda me krene. Ali interesantno, ja sam malo pre u pauzi saznala da Nemanja ne voli da gubi. Je li tako? Tako je. I, on, i onda mi ove reče, kad gubim, onda je to mrak. Da. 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 Šta to znači mrak? Pa ne znam, ako U prvih desetak sekundi ne napravim glupost, onda sam ok. Sali, ne znam, ako me neko blizu i ako me zeza, onda je kraj. <gled> onda <gled> može svašta da bude. Možete zamisliti njemu u profesionalnom nivou non-stop